Prva polovina oktobra može imati nešto češću pojavu padavina, za ceo oktobar one bi bile negde između 40 i 60 mm, dok u planinama i do 80 mm. Topli period se ipak očekuje u ovom prvom periodu oktobra, odnosno u prvoj sedmici, i to oko Miholjdana. Miholjdan se pada 12. oktobra i ne možemo reći da ćemo imati ono pravo miholjsko leto, onako kako smo navikli u pravom obimu. Jesen će biti nešto malo toplije od proseka, srednja temperatura može biti 1 stepen iznad prosečnih vrednosti. Što se tiče padavina, one neće prelaziti granice proseka, negde između 140 i 160 mm u toku oktobra i novembra. U četvrtak minimalna dnevna temperatura 10 stepeni, maksimalna dnevna 21 stepen, promenljivo oblačno i toplije sa retkom pojavom kratkotrajne kiše. U petak 11 stepeni minimalna temperatura, maksimalna 24. Također promenljivo oblačno i toplije sa retkom pojavom kratkotrajne kiše ili pljuskova, vetar slab do umeren. U subotu jutarnja temperatura 11 stepeni, a maksimalna 23 stepena. Ujutru i pre podne umereno oblačno i toplo, a posle podne jače na oblačenje. U nedelju malo zahlađenje sa minimalno 10 stepeni, a maksimalnom temperaturom od 21 stepen. U narednih 5 dana promenljivo oblačno i sveže sa ređom pojavom kiše i grmljavinama.